Aktuelna predsjednica Višeg suda u Novom pazaru Slađana Čolović i sudija Elvir Dedejić podnijeli su kandidatura za predsjednika tog suda. Oni će pred komisijom Visokog savjeta sudstva svoje programe za unapređenje rada Višeg suda predstaviti 7. novembra. Čolović je za predsjednicu Višeg suda u Novom pazaru izabrano u oktobru 2019. godine na konkursu na kojem se pored nje jedino još Dedejić prijavio. I on je jedno vrijeme bio na čelu tog suda kao vršilac funkcije predsjednika Viši sud u Novom pazaru, računajući i aktuelnu predsjednicu broji osmoro sudija.